Odbor za ljudska prava Niš i partneri za demokratske promjene Srbije pokrenuli su elektronski školu demokratije i ljudskih prava uz podršku delegacije Evropske unije u Srbiji. Ovo tromesečno učenje preko računara namenjeno je studentima završnih godina svih fakulteta. Cilj je da na kraju škole i sami postanu autori sličnih projekata i u praksi pokrenu mehanizme zaštite protiv diskriminacije, kaže jedan od predavača profesor Nevena Petrušić, poverenica za zaštitu ravnopravnosti. 100 studenata završnih godina svih fakulteta iz Srbije u mogućnosti su da postanu polaznici škole demokratije i ljudskih prava, tako što će se prijaviti na e-mail office@partnerserbia.org i preko svojih računara slušati predavanja iz oblasti vladavine ljudskih prava. Jedan od predavača je i poverenica za zaštitu ljudskih prava, profesor dr. Nevena Petrušić, koja će studentima pokazati kako da razlikuju diskriminaciju od manipulacije, kako da dokažu oblike mobinga i kako da koriste mehanizme zaštite koji su im na raspolaganju. Mi srećom danas u Srbiji imamo prilično veliki arsenal tih mehanizama. Na jednoj strani je ovo nezavisno telo koje se zove Poverenik za zaštitu ravnopravnosti, koje postupa po pritužbama građana, pravnih lica, svakoga ko misli da je diskriminisan u jednom postupku koji je neformalan, koji je besplatan. Na drugoj strani, naravno, imamo mogućnost da pokrenemo sudski postupak, jer zakonodavac predviđa i taj mehanizam, i naravno da podnesemo prekršajnu prijavu, da podnesemo krivičnu prijavu, jer je povreda ravnopravnosti zapravo krivično delo, jedno od posebnih krivičnih dela u našem pravnom sistemu. Tehničku podršku školi dao je i Univerzitet Metropolitan i tako omogućio sprovođenje ove e-learning nastave. Projekat je krenuo sa realizacijom 10. decembra 2010. godine, a danas je u Nišu prezentacija za učesnike, za one studente završnih godina koji su se prijavili da putem weba, putem interneta, koristeći nove tehnologije, dobiju nova znanja o demokratiji i ljudskim pravima. Smatramo vrhunce našeg projekta u tokom mjeseca decembra imati priliku da ono što su čuli i naučili tokom slušanja predavanja realizuju međusobnim umrežavanjem i sprovođenjem sopstvenih mini projekata koje će biti podržani od strane organizatora. Ova škola demokratije i ljudskih prava nudi polaznicima interaktivno učešće putem foruma, mailing lista i online konsultacija sa predavačima.